Zavod za zaštitu i korištenje kulturno-historijskog i prirodnog nasljeđa Tuzlanskog kantona u povodu Dana evropskog nasljeđa upriličio je održavanje okruglog stola na temu Aktuelna problematika zaštite i prezentacija nasljeđa u vremenu pandemije. Kemal Nurkić, direktor zavoda. Nekoliko institucija kulture na području Tuzlanskog kantona je to uradilo i naš prvenstveni cilj jeste upoznavanje širih slojeva, društvenih slojeva sa onim bogatstvom koje posjedujemo na ovom području, koji svakako prevazilazi dakle općinske, kantonalne pa i entitetske linije, jer smo svjedoci da ono što posjedujemo na ovim prostorima u stvari da ono svjedoči prisutnost čovjeka na ovim prostorima od najstarijih vremena do dana današnjeg. Iako pandemija koronavirusa traje, zavod trenutno radi na nekoliko projekata. Ono što posebno želim da izrazim ovdje jeste projekat dokumentiranja i istraživanja spomenika antifašizma 1941. 45. i 1992. 95. godina. Pored toga, ove godine smo htjeli da damo značaj na utvrdama na području Tuzlanskog kantona. Svjedoci smo da imamo samo 4 stara grada, od toga je Srebrenik po najočuvaniji, ostala 3 grada su poprilično u lošem stanju. Želimo da ukažemo i da damo jednu naučnu dimenziju i njima. I svakako smo bili prisutni na Međunarodnom sajmu turizma u Lukavcu, sajam List, gdje smo pokušali da prezentiramo ono što posjedujemo na ovim prostorima. I već u narednoj godini imamo planirana i financijska sredstva za nekoliko projekata. Ono što posebno želimo da istaknemo jeste Barutana u Tuzli, gdje već radi zavod na izradi idejnog rješenja sanacije i zaštite Barutane. Ono što očekuju u narednom periodu jeste da Skupština Tuzlanskog kantona usvoji zakon o zaštiti kulturne baštine Tuzlanskog kantona, dodaje Nurkić.